I pred kraj dnevnika priča o čudu u Banjalučkom naselju Rebrovac. U sobi 15-godišnjeg dječaka Nikole Vojvodića u oči najvećeg hrišćanskog praznika počela je da mirotoči ikona presvete bogorodice Troje Ručice. Nikola Vojvodić je tihi, pobožan, 15-godišnji dječak. Njegova soba puna ikona, a kako sam kaže, na ikoni presvete bogorodice Troje spremajući se za spavanje, primijetio je kapljice mira, ali i intenzivan miris od kojeg je zamirisao cijeli stan. I kad sam napravio krevet, došao sam tu da pogledam i ovdje iz prvo očiju je krenulo da mirotoči nešto kao ulje mirisno i onda je kasnije krenulo iz treće ruke da mirotoči. Ikona nije umjetnički rad, već je riječ o odštampanoj fotografiji nalepjenoj na drvo. Banjalučki sveštenik Velimir Klincov, inače ikonopisac, i sam se uvjerio da je zaista riječ o čudu koje nas sve zajedno poziva na pokajanje i jačanje vjere. Ja sam odmah otišao i vidio svojim očima što sam vidio. Iz treće ruke presvete bogorodice stvarno teče neka tečnost. Pomirisao sam, jako lijepo miriše. Nikolina majka Senka kaže da je bila teško bolesna i da su molitve njenog sina bile presudne za majčino ozdravljenje i smatra da je obaj Boži znak plod Nikolinog molitvenog života. Moj sin je se jako puno Bogu molio za moje zdravlje. I svi su govorili da Nikola je jedno predivno djeti, da će Bog dragi dati da ozdravi mi, tako i bilo. Nikola i Senka ističu kako nikome neće zatvoriti vrata stana ko želi da se uvjeri u ovo čudo presvete bogorodice. Kako sami ističu, dužni su svjedočiti o ovom čudu i onima koji vjeruju, ali i onima koji će kada ga vide tek povjerovati. Do tada će u njihovom stanu sve mirisati na miro koje još teče iz ikone bogorodice Troje Ručice.